pasos trae más brisa. A Pedro Mari Crisa. Sote cero, cero, no. Tebe nadom i ljubavlju, da znaju da si ti jedini štiti Bog, jedinorodni sin tvoj, Gospod naš Isus Hristos i Duh tvoj sveti. Daj im da hode po svim tvojim zapovestima i sačuvaj ono što je tebi ugodno, reko čovjekovo izvrši, od toga će živjeti, upiši knjigu života svoga, sjedini sa stadom svoga nasljeđa, da se na njima proslavlja, sveto ime tvoje, jedinorodnoga sina svoga, i Gospoda i Tvoga životnog duha, neka Tvoja ti svakda milostiva motre na njih. I obraduje djelima ruku i svakim glavanjem date i Tvoj klajem slavići Tvoje veliko i najvišanje ime. Klanjajući se i Tebi pevaju se, sile nebeske i Tvoja je slava, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Pomolimo se, Gospodu, Gospode koji vladaš, ti si stvorio čovjeka po svojoj slici, podobio mu mogućio mu život večni, zatim kad je otpod vijeka, nisi ga prezreo, nego si uredio stvorenje sveta, Hristovim opođenjem, izbavio drugađe carstva. Izbavio dražih grobovanja, primi u svoje nebesko carstvo, sam sazvao tvoje njihove umne oči da budu ozareni, prosvećeni tvojim evanđeljem. Učini da se svetli anđelo pridruži njihov životu, da ih izbavlja od svake vražije napasti. Osusta zlim od demona koji napada usred dana od zlih maštanja. Isteraj svakog zlog i nešto duha koji se gnjezdi i sakrije u njegovom srcu. Amin. Isteraj svakog zlog i nešto duha koji se gnjezdi i sakrije u njegovom srcu. Amin. Isteraj svakog zlog i nešto duha koji se gnjezdi i sakrije u njegovom srcu. Duha obmane, duha zloče, duha idolopoklonstva. Svake pohlebe duha laži, svake neštote koja desu duhu djavolske nauke uči da bude razumno jagnje svete pastve Hrista Tvoga. Časni članovi Tvoje crkve, osvećeni sasudi, sinovi svetlosti, naslednici Tvoga carstva, da žive po Tvojim zapovestima, sačuvaj nepovređen pečat. Održaj hranju neokranju, stekne blaženstvo sveti u Tvom carstvu, blagodaću milosrđenju ljubavlju prema čovjeku Tvoga jedinorodnoga Sina, tako im si blagoslovi s presvim blagim i žotvorenim duhom, sada i uvekova vekova. Amin. Pokrenite se pravo vratima sad. Stojite. Mene kume, sredinu ću da se pravo. E tako, pravo. Kume, odliče se satani i svih dela njegovih svih vjesnika i svako služenja njemu i sve gordosti njegove. Odričem se. Odričem se. Jesi li se odrekao satani, odrekog se? Odrek se. Sad onako preko glave. Tri puta, ali sad nisi stekao. Tako je preko Aminove. E, okrenite se kako ste stajali.
kume, sjedinjuješ se sa Hristom, sjedinjujem se. Sjedinjujem se sa Hristom. Jesi li se sjedinio sa Hristom, sjedinio sam se. Sjedinio sam se sa Hristom. I veruješ li u njega? Verujem u njega kao cara i Boga. Verujem u njega kao cara i Boga. Vjerujem u njega Boga, on za sadršnja tvorca, nego i zemlje svega vidi u njene vidi u vjetnog Gospoda Isusa Hrista, Sina Božeg i zemlje rodnog roca, Božega prisvih grijehova, svjetlosti svjetlosti Boga istinitog od Boga istinitog rođenog nezdurnog i do slušalo su kroz toga sve poslalo koje je za nas od razi našeg spasenja, sišao s nebesi o potem sa Duha Svjetega Marije Djevi posla čovjek i koji je razpoza nas vrije kondi pilote i strade bio pogreben. I koji vas je sam treći dan po pismi koji se vada na nebesi sjeti se desne strane oca i koji će objedoći sa slom da sudi živima mrtvo njim oca otru neće biti kraja. I Duha Svjetega Gospoda životno koji je do svih sveli koji se sločini tim za jedno pošto je za jedno svoji koji govore kroz prorake. U jednu svijetu sam vrije poputku crkve svoji da mi našo što nije to posljednji grih koja čekla sa svojim odrih i život uđe grih. Kume, jesi li se sjedinio sa Hristom? Sjedinio sam se, sam se sa i ponavljaj ove reči za mnom. Klanjam se Ocu i Sinu i Svetome Duhu. Klanjam se Ocu i Sinu i Svetome Duhu. Trojici jedinosušnoj. Trojici jedinosušnoj. I nerazdjeljivoj. I nerazdjeljivoj. Neka je blagosloven Bog koji žele se svi ljudi spasu i dođu do poznanja istine. Sada i u veki, u veko, u veko. Amin. Gospodu, Gospodi pomiluj, Gospode koji vladaš Boga na svizovi dame svoje Stefana i Damira svome svetom prosvećenju dostoje ove velike blagodati svoga svetog krštenja, suci sad i starog čoveka obnovi za život nešto ispuni i silom svoga svetog duha radi sjedinjenja sa Hristom tvojim da od sada ne bude čedo tela, nego čedo tvoga carstva, blagovaljenju i blagodati tvoga jedinorodnoga sina s kojim si blagosloven, presvetim blagim i žrtvorim tvojim duhom, sada i uvek i uvek u vekova. Amin. Neka je blagosloveno carstvo Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek u vekova. Amin. Miru Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj. Zavišnji mir i spasenje duša naši, Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj. Za preosvećenog episkopa našega Nikanora, za časno prezbiterstvo Hristu Đakovstvo, sa prirveni narod, Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj. Za zagovedni Hristo, ljubivi pravoslavni rod naš, Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj. Da ovi koji se sada krštaju, budu dosta nepropadljivog carstva, pomolimo se, Gospodu. Gospode pomiluj. Za ove koji sada pristupaju svetom prosvećenju i za njihovo spasenje, pomolimo se, Gospodu. Gospode pomiluj. Pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu, veličicu našu Bogorodicu i Hrista, Djevu Mariju, sa svima svetima, sami sebe, ni druge, i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Veliki si, Gospode, čudesna su djela tvoje, nema te reči koja će biti kadra da opeva tvoja čudesa. Veliki si, Gospode, čudesna su djela tvoja, i nema te reči koja će biti kadra da opeva tvoja čudesa. Veliki si, Gospode, čudesna su djela tvoja, i nema te reči koja će biti kadra da opeva tvoja čudesa. Bogu naš koji nas koji spasaj, tebi slavu uznosimo. Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvek ove vekova. Amin. Čujem kako kažem. Amin. Amin. Preča dara Duha Svetoga. Amin. Preča dara Duha Svetoga. Amin. Tri puta oko ikone, tako polako, polako, nisam već, onda, sad ćemo polako, tri puta, pa kao sada, porovina, dileme, nikakve druge nema, polako. Je li si vohista prezviste? Koji se u Hristo
nedelje, mir svima. Ljubavi tvojemu. Čitanje svetog evanđelja od Mateja. Pane, Gospodi, slava tebe. Pozima vremena, jedanestorica učenika odošli u Galileju na goru, kuda im nadredi Isus, kada ga vidješe, pokloniše se neki, posunjaše. Tada priđi Isus, reče, meni je dana sam dao sa neboj na zemlji, zato i dječati se narode mojim učenica krsteći u ime Oca i Sina i Svetoga Duha učenica da zdrže sve što sam vam naložio i ja sam samo sve dana su šetka sveta mi. Slava tebe, Gospodi, slava tebe. Opravdani ste, prosvećeni ste, osvećeni ste, umiveni ste u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Kršteni ste, prosvećeni ste, miropomazani ste, osvećeni ste, umiveni ste. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Dobro, to mi je šuviš. Pomolimo se, Gospodu. Gospode koji vladaš, Bože naš koji si sve likov dostoji od čovjeka, sazdao kad razum i duše, stvarno telo, tako da telo posluži razum i duši, glavu si postavi sa svim gore i u nju sve si većinu čula koja se među sobom ne meni, da je pokne si vlasem od zaštio vremenske pred sve odove tela, gradio si tako da korisno posluži ono stalo, zahvalio tebi nagvanju mednim gospodaru koji si preko svoga izabranog oruđa, apostola Pavla, nama naredija se činimo u slavu Božiju. Blagoslovi rabe svoje Stefana i Damira koji su došli da po prvi put postižu glas iz svoje glave. Blagoslovi ujedno i njihov kuma Milana, daj im da se u svemu poučavaju tvom zaključenju što je tebi ugodno jer si milosti Bog koji veli čovjeka i slavu uznosi od tebi, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvek uvekova. Mir svima. Priklonite svoje glave, Gospodu. Gospode Bože naš koji svoje blagodati s pomoći krštenja svijeta, neko te vjeruje u blagoslove mladence, neka si ide tvoje blagoslovnike u glavu, kao što si preko proroka Samila blagoslovio cara Davida, blagoslovi glavu raba svoga Stefana i raba svoga Damira, ruko mene grešnoga posjeti dukom tvojim svetim, da napred uzrastu, da ti uznose slavu, dožive duboku starost i da vide Jerusalimska dobra u sve dane svoga života, tebi dolikuje svaka slava, čast i poklonjenje Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek vekova. Amin. Postrizava se. Rab Boži, Stefan u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Postrizava se rab Boži Damir. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Amin. Zdravo, Boži. Pravi se. Gdje ste? Smiluj se na nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se usliši, pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi. I još se molimo za milost život mi, zdaj spasenje raba Božina, kršten Stefana i Damira i njihov kuma Milana. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi. I još si milosti Bog koji voli čovjeka i slavu uznosi od tebe, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek vekova. Amin. Slava tebi, Hriste, Bože, nada naša, slava tebi. Ovo je Hriste, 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 Molitvama Svetih Otaca naših, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. Neka je srećno Bogom blagosloveno krštenje naših junaka Stefana i Damira, da budete momci živi, zdravi od Boga blagoslovenima, ponos crkvi,
kumu, roditeljima i svima prisutnim ovdje. Hvala. Još jednom, neka je srećno od Boga blagosloveno. Čestitamo, možda se slikate. Odavno reko Bog je na nebu, na zemlji kut.
ajde kume me krivo, još se nisi napio. Vesele se kume dva, da ih niko ne dira. Otkuda sam kuma? Oh,
Bravo, bravo, ajde, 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 kako ne znam neću, ajde, ajde, ajde. We'll be right back.
Thank you.
Thank you.